Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da ga vide i drugi. Hvala. Nedavni iznenadni prekid zvanične posjete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Sjedinjenim Američkim Državama usled zdravstvenih problema kako smo prenosili, izazvao je brojne spekulacije i teorije u javnosti. Dok zvanični izvještaji navode da je predsjednik Vučić doživio bolove u grudima usled visokog krvnog pritiska, neki analitičari i mediji posebno iz Rusije iznijeli su sumnje u moguće trovanje. Prema izjavi kardiologa Dragana Dinčića iz Vojne bolnice u Beogradu, Vučićevo stanje je stabilno i zadovoljavajuće, bez potrebe za hospitalizacijom. Ipak, savjetovano mu je nekoliko dana odmora. Incident se dogodio tokom sastanka u Americi, nakon čega je Vučić odlučio da se vrati u Srbiju, suprotno preporukama američkih lekara. Ruski politikolog Marat Baširov izrazio sumnju u mogućnost trovanja, povezujući Vučićevo naglog pogoršanje zdravlja sa sličnim slučajem turskog predsjednika Redžepa Tajpa Erdogana. Baširov je postavio pitanje: da li ih Amerikanci truju ili šta, što je izazvalo burne reakcije u medijima i javnosti. Ove spekulacije dobijaju na težini u svetlu Vučićeve najave prisustva vojnoj paradi u Moskvi 9. maja, uprkos pritiscima iz Evropske unije da se takvi gestovi izbjegnu. Slično, slovački premijer Robert Fico, koji je također planirao da prisustvuje paradi, iznenada je otkazao javne obaveze zbog zdravstvenih problema. Ovo nije prvi put da se u javnosti pojavljuju navodi o prijetnjama po Vučićev život. U prošlosti su se pojavljivale tvrdnje o mogućim atentatima i trovanjima, uključujući izjave političara kao što je dr. Vojislav Šešelj, koji je savjetovao Vučiću da ne napušta Srbiju zbog mogućnosti trovanja. Pored spoljno-političkih izazova, Vučić se suočava i sa unutrašnjim pritiscima. Masovni antikorupcijski protesti koji su započeli nakon tragedije na željezničkoj stanici u Novom Sadu proširili su se širom zemlje. Zahtevajući odgovornost vlasti, ovi događaji dodatno komplikuju političku situaciju u Srbiji. A vest da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić iznenada prekinuo zvaničnu posjetu Sjedinjenim Američkim Državama zbog zdravstvenih razloga delovala je u prvi mah kao obična ljudska slabost, no u vremenu kada diplomate padaju na pragu svojih ambasada, a predsjednici misteriozno gube svijest u izbornoj noći, nijedan simptom više nije bez političkog značenja. Vučićevi bolovi u grudima došli su tačno u trenutku kada je trebalo da učestvuje na više visokoprofilnih sastanaka u svetlu zaoštrenih odnosa sa Zapadom i najave njegovog prisustva na vojnoj paradi u Moskvi 9. maja. Ova koincidencija nije prošla nezapaženo. Ruski analitičari, srpska opozicija i međunarodni mediji već su otvorili Pandorinu kutiju pitanja. Prema zvaničnom saopštenju, Vučić je osjetio jak bol u grudima i imao probleme sa pritiskom, nakon čega je hospitalizovan u Americi, ali se brzo vratio u Srbiju. Vojni kardiolog Dragan Dinčić tvrdi da je sve u redu, ali problem nije u dijagnozi, već u kontekstu. Upravo tog dana srpski predsjednik je trebalo se sastane sa predstavnicima američke administracije, Kongresa i možda i Pentagona. Zdravstveni problemi dolaze u trenutku kada su SAD pojačale pritisak na Srbiju da uvede sankcije Rusiji, stane uz Evropsku uniju i distancira se od Moskve. Postavlja se pitanje da li je predsjednik Vučić kolabirao pod pritiskom ili se dogodilo nešto mnogo opasnije. Zdravlje lidera u ovakvim trenucima postaje simbol bilo fizičke ranjivosti, bilo političke poruke. Moskva je prva koja je bacila rukavicu. Politički analitičar Marat Baširov u izjavi aludira na moguće trovanje predsjednika naše zemlje, upoređujući to sa sumnjivim incidentima koji su prethodno zadesili turskog predsjednika Erdogana. Ako se zna da je Erdogan imao misteriozni kolaps tokom izborne kampanje 2023. godine, a da su odnosi Turske i Amerike tada bili zahlađeni, ova paralela nije bez osnova. Vladimir Putin je već godinama meta optužbi da koristi hemijske agense protiv svojih protivnika. Iako ne postoje javni dokazi da to čini i Zapad, slučajevi kao što su Navalnji, Skripal ili Kim Jong-nam pokazuju da je hemijska tišina moderni atentat. U tom svetlu
Mogućnost da je neko poslao upozorenje Vučiću ne zvuči kao teorija zavere, već kao upozorenje koje treba ozbiljno analizirati. Kontekst ne može biti gori za Vučića. Srbija je pod rastućim pritiskom sa svih strana. Evropska unija i Amerika traže konačno priznanje realnosti po pitanju Kosova, uvođenje sankcija Rusiji i zaustavljanje ruskih interesa na Balkanu. Rusija očekuje punu lojalnost, prisustvo na paradi u Moskvi i održavanje energetskog i vojnog partnerstva. Kina se tiho infiltrira kroz investicije, tražeći strateške pozicije na Balkanu. Turska pojačava svoj utjecaj u Sandžaku, u Bosni i Hercegovini, dok NATO jača prisustvo u regionu. U ovom trenutku Vučić pokušava da igra simultano na sve strane, ali telo i imaju granice. Njegov slom, po znacima navoda, u SAD-u može se tumačiti kao fizička manifestacija preopterećenja, ali i kao poruka Zapadu: pogledajte dokle ste me doveli. Samo nekoliko dana prije Vučićevog incidenta, premijer Slovačke Robert Fico najavio da neće ići u Moskvu zbog zdravstvenih problema. Iako su zvanične informacije šture, pažljivi posmatrači uočavaju šablon. Lideri koji flertuju sa Rusijom misteriozno se razboljevaju kada se približe tački političke odluke. Ako dodamo činjenicu da su i drugi lideri izloženi nasilju bez nasilja, uključujući političke ucene, medijske afere i ekonomske pritiske, tada postaje jasno da je hibridni rat stigao i do predsjedničkih arterija. Zdravlje kao oružje postaje novo poglavlje savremene geopolitike. Paralelno sa spoljnim tenzijama, Vučić se suočava sa ozbiljnim problemima kod kuće. Masovni protesti protiv korupcije, lošeg upravljanja i medijskog mraka dobili su zamah. Incidenti poput tragedije na željezničkoj stanici u Novom Sadu, kao i sve veći broj insajderskih izjava o navodnoj upotrebi akustičnog oružja protiv demonstranata, dodatno ruše njegov autoritet. Upravo zato neki analitičari sugerišu da je Vučićev odlazak u Ameriku bio pokušaj političkog resetovanja, nova međunarodna podrška kao lek protiv unutrašnjeg pada. No, kada je taj pokušaj prekinut naglim zdravstvenim incidentom, otvoren je prostor za spekulaciju da možda neko nije želeo da se reset dogodi. Vučić je najavio da će ipak otputovati na paradu u Moskvu 9. maja. Ta odluka bi mogla biti istorijska. Ako mu Zapad već ne veruje, a istovremeno mu šalje sublimalne poruke preko bolničkih kreveta, onda možda i nema mnogo opcija, ali ni Moskva nije bezopasna luka. Ukoliko Vučić previše nagne ka Putinu, Srbija možda rizikuje dodatnu izolaciju, sankcije, pa i unutrašnju destabilizaciju. Njegov dolazak u Moskvu može biti dočekan ovacijama, ali i posmatran kroz nišan i u Briselu i u Vašingtonu. Dakle, Aleksandar Vučić se nalazi u poziciji predsjednika na čijim ramenima leže sve linije pukotina savremenog Balkana. Istok protiv zapada, narod protiv vlasti, prošlost protiv budućnosti. Njegov srčani pritisak postaje simboličan, jer to više nije samo medicinski problem, već ogledalo političkog sistema koji puca po šavovima. Ako zdravlje jednog čoveka zaista može promijeniti sudbinu jedne nacije, onda je ovo trenutak kada ceo region treba da zadrži dah. Pitanje koje mnogi izbjegavaju da postave glasno jeste: gde su bile srpske službe bezbednosti tokom Vučićeve posjete Americi? I kako je moguće da predsjednik države doživi akutne tegobe u jednom od najobezbeđenijih gradova sveta, u organizaciji koja je mjesecima pripremana? Postoje 3 moguće linije odgovora. 1. Propust obavještajne zaštite. Ako su srpske službe bile nedovoljno koordinisane sa američkim domaćinima, onda je neko mogao da plasira hemijsko sredstvo, mikrodozu otrova ili čak izazove psihosomatski slom. 2. Namerni unutrašnji signal. Ako neko iz samog državnog aparata šalje poruku Vučiću, onda je u pitanju najopasniji scenario, raskol unutar bezbednosnog jezgra Srbije. To bi značilo da Vučić više nema punu kontrolu nad sopstvenim aparatom sile. 3. Zataškavanje i kontrola štete. Ukoliko se dogodio pokušaj atentata, ali je prikazan kao zdravstveni incident, to bi značilo da je država odlučila da ne eskalira sukob sa nepoznatim akterom, što dodatno povećava misteriju. U svakom slučaju, pitanje koordinacije BIA
VSO, VBA i spoljnog sektora Ministarstva odbrane više nije tehničko, već pitanje nacionalne bezbednosti i političkog opstanka režima. Mogući atentat u stilu nevidljive ruke. Savremeni atentati više ne podrazumijevaju pucnjave u glavu na balkonu. Danas je nevidljiva ruka smrtonosnija od metka. Analitičari navode nekoliko potencijalnih metoda koje bi mogli izazvati simptome slične onima koje je Vučić imao. Mikrodoze organskih fosfata, nervnih agenasa, hemijska supstanca sa destabilizacijom krvnog pritiska, izazivanja aritmija, korišćenje neurotoksina koji brzo napuštaju krvotok, ali ostavljaju efekat iscrpljenosti, mučnine, osjećaja umiranja. Psihohemijski okidači uz pomoć svetla, zvuka ili elektromagnetnog spektra, poznato iz eksperimenata američke vojske. Ako bi se potvrdilo da je Vučić bio meta ovakvog napada, to bi značilo ulazak Srbije u novu dimenziju političkog rata, onaj u kojem lideri ne padaju od opozicije, već od tajnih operacija globalnih sila. Ono što se dešava u Beogradu ne ostaje u Beogradu. Sve regionalne sile posmatraju Vučićev incident sa različitih tačaka. Bosna i Hercegovina. Dodik bi mogao ovu situaciju iskoristiti da ojača svoju naraciju o ugroženosti srpskog faktora i dokaže da su pritisci realni. Ako Vučić oslabi, Dodik gubi kišobran. Crna Gora. Proruski elementi već koriste ovaj događaj da pojačaju narativ o NATO hegemoniji i tihim eliminacijama. Severna Makedonija i Albanija. Za NATO je ovo pokazatelj da Srbija možda nije pouzdan partner i da treba ubrzati integraciju drugih. Takozvano Kosovo. Albin Kurti pažljivo prati svaki Vučićev korak i politički vakuum koristi da ojača svoje pozicije na severu. Mađarska. Viktor Orban, Vučićev saveznik, svestan je da ako padne Beograd, sljedeća je Budimpešta. Dakle, Vučićevo zdravlje postaje bezbednosti indikator za čitav region. Odluka da Vučić otputuje na dan pobjede u Moskvi jeste vrhunac rizika. Ako ga Zapad već posmatra kao neutralnog autokratu, odlazak Putinu sada se tumači kao definitivan izlazak iz atlantske sfere, no ako Vučić to ne učini, gubi kredibilitet kod Putina, koji ga već drži pod mikroskopom. U toj poziciji svaki gest, svaki korak, svaki pogled na Crvenom trgu bit će višeslojno protumačen. Dakle, Aleksandar Vučić više nije samo politička figura, on je postao medijum sukoba, veliki sila na prostoru gdje nijedna istina više nije jednostavna, a nijedna slabost nije tačna. Ako mu je zaista neko poslao poruku preko njegovog tela, onda ni Pariz, ni Moskva, ni Washington više nisu garant opstanka. Jer zdravlje lidera Srbije nije samo lekarski izveštaj, to je barometar sudbine celog Balkana. Također, neki ruski komentatori i analitičari sugerišu da bi Vučićeva iznenadna bolest mogla biti rezultat trovanja ili drugih oblika sabotaže, navodno orkestrirani od strane zapadnih sila. Ove tvrdnje se često iznose bez konkretnih dokaza i oslanjaju se na prethodne incidente i tenzije između Srbije i Zapada. Telegram kanali poput Slovenski medvedi i Srpski vesnik šire narative koji podržavaju rusku perspektivu i često promovišu teorije zavere u vezi sa zapadnim utjecajem na Balkanu. Ovi kanali imaju značajan broj pratilaca i utječu na oblikovanje javnog mnijenja u regionu. Predsjednik Vučić je ranije tvrdio da je dobio upozorenja od ruskih obavještajnih službi o mogućim pokušajima destabilizacije Srbije od strane zapadnih sila. Ove tvrdnje dodatno postiču spekulacije o mogućim pokušajima atentata ili sabotaže. Iako postoje brojne spekulacije i teorije zavere u vezi sa Vučićevim zdravstvenim stanjem, važno je napomenuti da za sada ne postoje konkretni dokazi koji bi potvrdili ove tvrdnje. Većina informacija dolazi iz neprovjerenih izvora i treba ih uzeti sa rezervom. Također, na ruskim kanalima, posebno u okviru poluoficijalnih prokremljovskih izvora, pojavljuju se tumačenja da Vučićevo pogoršano zdravstveno stanje nije slučajnost, već jasan signal zapadnih centara moći da predsjednik Srbije mora da se povinuje naredbama Brisela i Vašingtona ili će nestati. Retorika ide dalje. Kažu, Vučić je jedan od posljednjih lidera u Europi koji balansira i odbija otvoreno neprijateljstvo prema Rusiji. Takvi se ne tolerišu u NATO zoni uticaja.
Telegram kanal, 3. maj 2025. Više ruski mili blogera i kontraobaveštenih entuzijasta tvrdi da je predsjednik Vučić bio meta takozvanih mekih atentata, popularnih u modernim obaveštenim operacijama. Zračenje mikrotalasima, kao što se tvrdilo da su korišćeni protiv američkih diplomata na Kubi, Havana sindrom, tihi otrovi, na primjer, trovanje putem vode, vazduha ili kroz kontakt sa kontaminiranim površinama, akustično oružje, kao što je pomenuto posle protesta 15. marta u Beogradu. Neki ruski komentatori tvrde da zapadni operativci u sadejstvu sa domaćim strukturama sprovede specijalnu operaciju neutralizacije neprijatnog lidera, što bi objašnjavalo nenajavljeno Vučićevo povlačenje sa javne scene u posljednjim danima aprila i njegov neobičan izgled na sednicama Saveta bezbednosti. Ruski geopolitički komentator Leonid Savin, povezan sa Moskovskim državnim institutom za međunarodne odnose MGIMO, iznosi stav da se ovdje možda radi o probnom balonu za likvidaciju. Kaže, Zapad je već pokušao likvidacije, Zoran Đinđić je bio sredstvo, a Slobodan Milošević eksperiment. Sada, kada su svi pritisci iscrpljeni, Vučić je sljedeći logičan cilj. U velikom broju objava ruski Telegram i YouTube kanali sugerišu da je Vučić u ratu sa dubokom državom Zapada. On se u tim narativima često prikazuje kao nepokolebljivi vođa koji odbija da uvede sankcije Rusiji i koji održava nezavisnu vojnu neutralnost Srbije. Ako padne Vučić, pada Balkan. Zapad zna da preko Srbije mora da slomi ruski uticaj, zato je sada ili nikad. Iako je mnogo ovih tvrdnji nepotvrđeno, važno je primetiti da ruski mediji i Telegram kanali koriste ovu krizu kao način da mobilizuju domaće proruske krugove u Srbiji, diskredituju NATO i EU, prikazujući ih kao neprijatelje koji pribegavaju eliminaciji, priprema terena za dublje vojno-bezbednosne veze sa Srbijom, predstavljajući Rusiju kao jednog pravog saveznika Beograda.